Kompanija Grundfos Srbija osnovana je 2009. godine i predstavlja jednu od 83 kompanije svetski poznate globalne kompanije Grundfos Holding iz Danske, koja posluje u 56 zemalja širom sveta i koje zapošljavaju preko 19.000 ljudi. Osnovna delatnost ove kompanije Grundfos Srbija DOO Inđije je proizvodnja pumpi i kompresora. Investicioni projekat realizovan u Inđiji u vrednosti od preko 60 miliona eura predstavlja pojedinačno najveću i najznačajniju greenfield investiciju u opštini Inđija, koja svrstava našu opštinu na mapu sveta kao destinaciju poslovanja globalnih svetskih kompanija. Danas Grundfos Srbija proizvodi više od 4 miliona pumpi godišnje i predstavlja treći proizvodni pogon Grundfosa po veličini u svetu. Privredno društvo Grundfos Srbija DOO Inđija dobitnik je oktobarske nagrade za ostvarene izuzetne rezultate i dostignuća u oblasti privrede. Kompanija MNG Plastik Gogić DOO Inđija osnovana je 1992. godine sa osnovnom delatnošću proizvodnje proizvoda od plastike. Danas ova kompanija je lider u regionu u proizvodnji proizvoda od plastike i reciklaži plastičnog otpada, prepoznatljiva po sopstvenim proizvodima na tržištu preko 45 zemalja širom sveta. Kontinuiranom povećanju proizvodnih kapaciteta doprinosi konstantno širenje palete proizvoda, tako da aktuelni asortiman čine posude za odlaganje otpada, posude za domaćinstvo, baštenske garniture kao i najnovija grupa proizvoda, stadionske stolice i multifunkcionalne podloge za sportske terene. Kompanija MNG Plastik Gogić DOO Inđija ostvaruje godišnji prihod od preko 10 miliona eura, od čega 60% čini izvoz uz konstantno angažovanje preko 120 zaposlenih. Za dugogodišnje kontinuirano uspešno poslovanje kompanija MNG Plastik Gogić DOO Inđija je dobitnik priznanja Pro Business Leader kao najuspešnije malo preduzeće u Srbiji u 2012. godini, kao i elektronskog sertifikata Excellent SME, koje izdaje Privredna komora Srbije u saradnji sa francuskom bonitetnom kućom Coface, izdaje kompanijama sa najvišim bonitetnim ocenama, kao i godišnje nagrade Sremske privredne komore za 2014. godinu. Privredno društvo MNG Plastik Gogić DOO Inđija dobitnik je oktobarske nagrade za ostvarene izuzetne rezultate i dostignuća u oblasti privrede. Klub je osnovan 1933. godine kao klub železničkih radnika. Tokom istorije više puta je menjao ime. Od 1994. godine klub se takmiči pod sadašnjim nazivom Fudbalski klub Inđija. Takmičarska sezona 2018-2019. predstavlja najuspešniju sezonu u novijoj istoriji kluba, u kojoj je Fudbalski klub Inđija uspeo da ostvari plasman u Superligu Srbije i obezbedi mesto rame uz rame sa najjačim klubovima naše zemlje. Zasluge za uspeh kluba pripadaju pre svega igračima prvog tima kao i upravi kluba, koja je uz svesrdnu pomoć opštine Inđija uspela da ostvari rezultat koji se upisuje u istoriju kluba kao najznačajniji. Fudbalski klub Inđija danas ima preko 200 registrovanih igrača, raspoređenih u selekcijama prvog omladinskog, kadetskog, pionirskog i mlađeg pionirskog tima, koji predstavljaju sigurnu osnovu da će u budućnosti fudbal u Inđiji biti jedan od ključnih sportova koji motivišu na bavljanje fizičkom aktivnošću, pre svega mladih u funkciji posticanja zdravog načina života. Fudbalski klub Inđija dobitnik je oktobarske nagrade za ostvarene rezultate i doprinos u unapređenju sporta. Ženski rukometni klub Železničar osnovan je 17. maja 1950. godine kao ekipa učenica srednje škole učenika u privredi. Ženski rukometni klub Železničar kao prvi ženski klub u Inđiji je za vrlo kratko vreme pokazao da u našem gradu postoji veliko interesovanje za razvoj ženskog ekipnog sporta. Takmičarska sezona 2018-2019. predstavlja najuspešniju sezonu u novijoj istoriji kluba, u kojoj je ženski rukometni klub Železničar uspeo da ostvari plasman u Super rukometnu ligu Srbije za žene, kao i da osvoji pehar pobednika Kupa Vojvodine za 2018. godinu. Uspešan rad i rezultati ženskog rukometnog kluba Železničar predstavljaju podstrek razvoju i promociji ženskog sporta ne samo u Inđiji, već znatno šire, obzirom da se takmiče u najvišem rangu ženskog rukometa u Srbiji.
Ženski rukometni klub Železničar Inđija dobitnik je oktobarske nagrade za ostvarene rezultate i doprinos u unapređenju sporta. U svom radnom veku od 1982. do 1998. godine radio je u Narodnoj biblioteci dr. Đorđe Natošević u Inđiji, prvobitno u svojstvu pripravnika, zatim bibliotekara do direktora biblioteke 8 godina. U tom periodu Simo Potkonjak je od Inđije napravio malu prestonicu kulture u kojoj su gostovali i svoje najviše ocene davali od Slobodana Selenića, Mihiza, Antonija Isakovića, do Vide Ognjenović, Radovana Samardžića, Amfilohija, Radoslava Bratića i Dragana Stojnića, kao i mnogi drugi. Svoj radni vek Simo Potkonja 1998. godine nastavlja u Nacionalnoj ustanovi prvog reda u Narodnoj biblioteci Srbije u Odeljenju za razvoj i unapređenje bibliotečke delatnosti. U ovoj ustanovi stiče najviša bibliotečka zvanja i priznanja. Svoj radni vek, ali samo administrativno, odlaskom u penziju završava u Ministarstvu prosvete i sporta Vlade Republike Srbije. Samostalna dela počeo je da objavljuje od 1994. godine. Član je Udruženja književnika Srbije i Udruženja dramskih pisaca Srbije. U kategoriji građana Simi Potkonjaku dodeljuje se oktobarska nagrada za ostvarene rezultate i doprinos u oblasti književnog stvaralaštva.